Opštinska organizacija SVMA u Bačkoj Topoli 8. avgusta je održala konferenciju za medije na kojoj su izneti rezultati aktivnosti u proteklom periodu, a predsednik Arpad Fremond najavio je i planove za predstojeći period. Pre par nedelja je bilo godinu dana od kad je formirana nova lokalna vlast ovde u Bačkoj Topoli. Povodom toga je već se oglasila gradonačelnik i sama lokalna samouprava. Ja želim nekoliko reći o tome da kažem, o našim rezultatima. Posle bih rekao nekoliko reči o novim predsednicima lokalnih odbora Saveza vojvođanskih Mađara i naravno na kraju bih rekao nešto i o našim planovima vezano za 2017. godinu. Mogu da kažem slobodno da ovih godinu dana smo naporno radili. Svi mi koji učestvujemo u lokalnoj vlasti i sumirajući sve kao predsednik Saveza vojvođanskih Mađara ovde u opštinskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara u Bačkoj Topoli, mogu da kažem da se vidi razvoj same Bačke Topole, vidi se da lokalna vlast želi nešto da promeni u interesu građana u opštini Bačka Topola. Zadnjih godinu dana opština Bačka Topola je dobila skoro 200 miliona dinara na raznim konkursima za investicije. Od toga najviše je dobila sam grad Bačka Topola i naravno ostale mesne zajednice su bile uspešne. Nadam se da ćemo ovaj uspeh nastaviti u sledećem periodu. Ako to bude tako, onda ćemo sigurno ostvariti sve naše planove do 2020. godine. Veoma sam zadovoljan sa radom Gabora Kišlindera, gradonačelnike same opštine Bačka Topole, i kao i sa radom svih funkcionera Saveza vojvođanskih Mađara koji su na nekim mestima ovde u lokalnoj vlasti. Rade marljivo, naporno kao tim i na rešavanju naših ciljeva i nadam se da će ovaj tim ostati do kraja mandata 2020. godine. I naravno očekujemo i ovakve rezultate kao u prethodnih godinu dana. Lokalna samouprava je finansijski izuzetno stabilna. Zahvaljujući tome trenutno imamo raspisane više tendera od, na primjer, izbušenje bunara kod Venusa, koji je prvi potez ka izgradnju kompleksa Venus. To je veoma značajno za nas i nadam se da će biti sve u redu. Uspeli smo realizovati ono što smo planirali za prvu polovinu 2017. godine. Na početku godine sam imao konferenciju za štampu i onda sam najavio šta planiramo u prvih 6-7 meseci. I sad šta smo ostvarili, znači uređeno je rušenje Venusa, obnovili smo parking kod pijace, uradili smo sanaciju puta do umetničke kolone, u hodu je obnovu škola, uspeli smo da rešimo status Bačko-Topolskog jezera, razvoj privredne zone, rešili smo problema oko apoteka, pomogli smo domu zdravlja, premestili smo Expo, kao što smo najavili, u centar grada. U toku je izgradnja sportskih terena, kupili smo kamion za otklanjanje životinskih leševa s kojim su naši proizvođači imali dosta problema. Takav posao želimo da vodimo i u narednom periodu i naravno radit ćemo sve da bismo ostvarili sva naša obećanja. Kad sam stupio na funkciju predsednika opštinskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara ovde u Bačkoj Topoli, onda sam obećao da mi kao stranka ćemo u narednom periodu uraditi sve da bismo dali šansu mladima i postepeno ćemo obnoviti našu stranku. Pre nekoliko dana je održana izborna skupština u dva lokalna odbora Saveza vojvođanskih Mađara i to u mesnom odboru Kavilo i u mesni odbor Bačka Topola, koji je inače u našoj stranci, u našoj opštini najbrojnija. U Bačkoj Topoli umesto Gabora Kišlindera, koji je do sad vodio mesni odbor, će voditi Nimro Tomik, koji je poznat svim Bačkotopočanima, izuzetno je mlad, energičan, dobar je organizator i nadam se da će biti uspešan, a u Kavilu umesto Zaboš Jencike predsednik je postala Izvolda
Januško. Oba dvojica su mladi, energični i nadam se da će uraditi, odnosno barem tako dobro raditi kao njihovi prethodnici, i nadam se da će biti možda još i bolji i uradit će sve da bi su ostvarili naše cijeve. Znači, Gabor kao gradonačelnik naravno ostaje, znači on je predao svoju funkciju u Nimrodu, a isto zbog obaveza nakon znači izvoda Januško je preuzela funkciju tamo u Kabilu. Naravno, suočavamo se sa velikim izazovima, pa će svaki naš kadar imati dosta da uradi i naravno očekujemo od ovih mladih ljudi da punom energijom rade na ostvarivanju naših ciljeva. Što se tiče druge polovine godine, 2017. godine, u drugoj polovini godine ćemo uraditi sve da bismo sanirali probleme u domu zdravlja. Lokalna samouprava je uspešno rešavala sve probleme oko zdravstva, bilo je teških trenutaka u prethodnom periodu, ali smo uspeli da to rešimo. Naravno, ovaj problem nije problem samo u Bačkoj Topoli, nego problem u celoj državi. Ali na vreme smo reagovali i siguran sam da ćemo uspeti da rešimo sve. Institucija je dobila novu direktoricu koja je Dora Kalocileštar. Ona će da vodi ovu instituciju u narednom periodu i nadamo se da u saradnju sa lokalnom samoupravom ćemo rešiti sve probleme. U industrijsku zonu će stići više investitora u ovoj godini i naravno je to dobro za meštane Bačke Topole i za celu našu opštinu. Mlekara će da počne da radi za nekoliko nedelja i imamo još dva velika investitora. O tome ne bi sad ništa govorio, kad bude aktuelno onda ćemo saopštiti sve detalje. Do kraja godine ćemo imati glavni projekat za novo kompleksa Venus. Ovo je izuzetno važno da bismo projekat mogli završiti do kraja 2019. godine. Ove godine planiramo da rušimo gornji stepen hotela i da izgradimo krov. Sredstva za to imamo. Počeli su radovi na fudbalskoj akademiji. Ovo je izuzetno važan projekat za, ne samo za opštinu Bačka Topola, nego za ceo region. U planu je da napravimo i atarske puteve, više zabavišta će dobiti igralište, naravno završit ćemo i projekat pozorišta. To su najvažniji projekti ovde u gradu. U mesnim zajednicama smo dosta dobro radili, započeto je novi bazen u Bajši. Ono što je sigurno, ove godine ćemo završiti pozorište u Novom Orahovu i zatvoreni bazen u Pačiru, taj kompleks. Ove godine će biti izbora skoro u svim mesnim zajednicama na teritoriji naše lokalne samouprave. Zbog toga smo već počeli pripreme i za izbore. Želim da saopštim da svi mesni odbori su počeli da izaberu kandidate i na ovim izborima želimo da učestvujemo u koaliciji sa Demokratskom strankom Vojvodinskih Mađara. Saradnja sa njima je zadovoljavajuća, dobra. Poštujemo jedne druge i naravno da ćemo biti uspešni na lokalnim, odnosno na izborima za mesne zajednice. Naši kandidati treba da budu dobri građani koji imaju iskustva, koji žele da urade nešto za svoju zajednicu. Sigurno ćemo imati takve ljude. Nadamo se da ćemo zahvaljujući podršku građana da ćemo uspeti da ostvarimo dobre rezultate, kao što smo i do sad, i uspećemo da realizujemo sve naše ciljeve i programe koje smo predstavili građanama. Rod kukuruza biće ove godine umanjen za 60% u odnosu na 2016. a zbog suše i kvalitet će biti lošiji, izjavio je saradnik Instituta za kukuruz Željko Kajitović. On je rekao za RTS da su ekstremno sušni uslovi uzeli dana kada je reč o rodu kukuruza, pa minule padavine ne mogu popraviti stanje. Također već se procenjuje da će slabiji rod kukuruza biti udarac na budžet, jer je to kultura koja prednjači u izvozu. Padavine su i nedovoljne i lošim je bio raspored. Usevi pod kukuruzom su u tako lošem stanju da i intenzivnije padavine ne bi pomogle. Ipak kiše su dobrodošle, i to u nekim parcelama u dolinama reka gde je nivo podzemnih voda viši, ukazao je saradnik Instituta za kukuruz. Kada je reč o bolestima kukuruza,
Kajtović objašnjava da su visoke temperature pogodovale razviću nekih patogena iz roda Asperigus. Objašnjava da je navodnjavanje najefikasnija mera u doba suše. Narodna banka Srbije saopštila je da je Zavod za izradu novčanica i kovanog novca Topčider 13. jula isporučio poslednje zdravstvene kartice. Na taj način je, kako se navodi, Zavod postupio po svim zahtevima dobijenim od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Od ovog fonda umeđu vremenu nije stigao ni jedan novi zahtev za izradu zdravstvenih kartica, što znači da Zavod poručiocu ne duguje više ni jednu karticu. Pozivaju se i najstariji osiguranici opštine Bačka Topola da zdravstvene kartice preuzmu u prostorijama Bačkotopolskog fonda PIO. U periodu od 30. jula do 3. avgusta 34 dece iz 8 vojvođanskih opština koje spadaju u 2., 3. i 4. stepen kategorije razvijenosti socijalno ugroženih porodica boravili su u odmaralištu Crvenog krsta Vojvodine Bagremara u Bačkoj Palanci. Uz decu iz Apatina, Žablja, Kule, Malog Iđoša, Sombora, Sremske Mitrovice i Titela u kampu je bilo i petoro dece iz Bačke Topole. Pored odmora i zabave, učesnici su prošli i kroz obuku u okviru letnje škole Crvenog krsta. Učesnike kampa posjetio je i pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić i tom prilikom prisustvovao radionici pružanja prve pomoći. Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova je u 2017. godini Crvenom krstu Vojvodine opredelio 15 miliona dinara za realizaciju brojnih programskih aktivnosti, dok je za realizaciju ovog kampa i kampa koji će se održati na Vršačkom bregu ove godine za još 32 dece opredeljeno 960 hiljada dinara, navedeno je na sajtu pokrajinske vlade. Crveni krst naše opštine u saradnji sa Centrom za socijalni rad i opštinskim udruženjem penzionera distribuira pakete pomoći u hrani i higijenskim proizvodima koje je opština prvi put dobila na osnovu stepena razvijenosti. Detalje donosimo u razgovoru sa sekretarom Crvenog krsta opštine Tiborom Leštarom. Počinju radovi na izgradnji 4 sistema za navodnjavanje u Vojvodini iz kredita Ujedinjenih Arapskih Emirata, kojim će biti pokriveno više od 20.000 hektara poljoprivrednog zemljišta u pokrajini, što će omogućiti sigurnu i bezbednu proizvodnju, izjavila je VD direktor Republičke direkcije za vode Nataša Milić. Ona je, kako prenosi Politika, za RTS rekla da će radovi u Vojvodini trajati od 7 do 12 meseci. Najavila je i da će od kredita iz Ujedinjenih Arapskih Emirata takvi sistemi za navodnjavanje biti izgrađeni u centralnoj Srbiji, a to će sve, kaže, omogućiti navodnjavanje od 10 do 15% zemljišta u Srbiji. Izgradnja sistema za navodnjavanje u Srbiji, kojih će u Vojvodini biti 11, finansiraju se kreditom od oko 100 miliona dolara koje je Srbija uzela pre 2,5 godine po kamatnoj stopi od 1% na godišnjem nivou. Do kraja avgusta u Art Galeriji u Bačkoj Topoli na uvidu je postavka radova nastalih tokom prošlogodišnje umetničke kolonije. Posetioci mogu da se upoznaju sa stvaralaštvom 23 autora. Osim radova učesnika kolonije iz grada domaćina, Subotice, Novog Sada i drugih vojvođanskih gradova, na uvidu su i ostvarenja autora iz Slovenije i Mađarske. Na otvaranju postavke rukovodilac kolonije Ištven Žaki istakao je da su lane u koloniji radili i umetnici kojima je to bio prvi boravak kod nas. Tematski ona se vezivala za kompoziciju. Srpskim autoputevima u julu mesecu prošlo je rekordnih 5.321.621 vozilo, što je za 16,68% više u odnosu na prethodnu godinu, navodi se u saopštenju Puteva Srbije. Očekivano, poslednji julski vikend bio je najprometniji sa 667.756 vozila i prihodom od 255.249.638,25 dinara.
Time je oboren još jedan rekord u prometu vozila i ukupnom prometu u odnosu na sve vikende u letnjoj sezoni 2016. konstatuje se u saopštenju. Skoro 16% više vozila se uključilo na autoput, na osnovu čega je i prihod za isto toliko veći od najprometnijeg, odnosno poslednjeg vikenda u julu prošle godine. Sve popularnija elektronska naplata putarina dala je također značajan doprinos najbržem i najefikasnijem načinu prolaska vozila kroz naplatne stanice, o čemu govori i podatak da je 173.000 tag uređaja u funkciji. Primjena odredbe zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, kojim je predviđeno da se majkama sa jednim, dvoje ili troje dece prizna poseban staž za konačan obračun visine penzije, odložena je do 2032. godine, pišu novosti. U PIO fondu za taj list navode da je prema zakonu koji se primenjuje od 1. januara 2015. godine predviđeno utvrđivanje posebnog staža u trajanju od 6 meseci osiguranicama ženama koje su rodile jedno dete, odnosno godinu dana onima koje su rodile dvoje dece, ali da je primjena ove odredbe odložena do početka 2032. godine. Majke sa troje dece će imati poseban staž od 2 godine. Tek tada će one moći da podnesu zahtjeve za utvrđivanje posebnog staža bez obzira na to kada su deca rođena, navode u PIO fondu. Prva sportska manifestacija u okviru obeležavanja Dana grada biće teniski turnir 9. septembra na terenima u Gradskom parku. Turnir počinje u 10 časova i nastavlja se narednog dana. Od sportskih dešavanja za vreme održavanja Dana opštine izdvajamo i 9. spomen maraton Pal Skenderović, koji će se početkom u 8 časova održati 10. septembra kod poljoprivredne škole. Pikado turnir predviđen je za 14. septembar od 10 sati na manifestacionom trgu. Međunarodni Strongman kup Bačka Topola već po tradiciji održat će se 16. septembra od 12.30 na manifestacionom trgu. Tradicionalna porodična rekreativna biciklistička tura Capriolo oko jezera startuje 17. septembra u 8 sati, a istog dana od 9.30 bit će održan turnir u stonom tenisu kup Bačke Topole. Mesto održavanja ove sportske manifestacije bit će sala malih sportova. Još jedan sportski događaj da će pečat ovogodišnjim danima opštine, a to je međunarodni karate turnir Trofej Bačke Topole 17. septembra od 10.15 časova u sportskoj sali osnovne škole Čaki Lajoš. Od danas se u našoj zemlji očekuje ponovo porast temperature, pa se veoma toplo vreme sa temperaturama od 37 do 40 stepeni danas i sutra očekuju u celoj zemlji. U petak visoke temperature očekuju se još u centralnim i južnim krajevima, upozorava Republički hidrometeorološki zavod. U petak uveče u severnim, a tokom noći na subotu i u ostalim krajevima na oblačenje i osveženje sa pojačanim severozapadnim vetrom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Za dane vikenda bit će, kažu meteorolozi, promenljivo oblačno uz čestu pojavu pljuskova i grmljavina. Zatim će se do kraja perioda zadržati nestabilno sa temperaturom u granicama proseka za ovo doba godine.